Najnoviji razvoj situacije na Bliskom istoku, konkretno američki napadi na iranska nuklearna postrojenja, izazvalo je snažnu reakciju Moskve. Kremlj je saopštio da predsjednik Rusije Vladimir Putin za sada ne planira da razgovara s američkim predsjednikom Donaldom Trumpom, čime je jasno signalizovana uzdržanost i zabrinutost ruske strane. Pored toga, dodatnu težinu cjelokupnoj situaciji daje najava da će iranski ministar spoljnih poslova Abbas Araghči hitno otputovati u Moskvu radi konsultacija sa najvišim ruskim zvaničnicima, uključujući samog Putina. Ovakav potez pokazuje koliko su odnosi između Irana i Rusije u ovom trenutku strateški značajni, naročito u kontekstu narušenih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Iako se iz Kremlja ističe da se eventualni telefonski razgovor između Putina i Trumpa može brzo organizovati ukoliko postoji potreba, ton poruke jasno pokazuje zategnutost u odnosima Moskve i Vašingtona. Taktičko distanciranje i diplomatska uzdržanost govore o ozbiljnosti situacije i potencijalnim posljedicama po globalnu bezbjednost. Nije prvi put da odnosi dvije svjetske sile ulaze u fazu tenzija, ali posljednji događaji, naročito američke vojne aktivnosti u Iranu, dodatno komplikuju i onako krhku međunarodnu ravnotežu. Ostaje da se vidi da li će se diplomatija vratiti u igru ili nas očekuje još dublja podjela u svjetskoj politici.